Hvala ti lijepo, Tijana. Bila je to naša Tijana Kecman, koju ćemo, nadam se, čuti i nadam se da ćemo čuti neke pozitivne pomake. Ne mogu da se ne prisjetim različitih pokušaja. Bilo je tu pokušaj da se djeluje po presudama Strasburškog suda za ljudska prava. Po cijelu noć su tadašnji evropski komesari za proširenje držali naše političare. Mislim da je gospodin File tada bio i da se pregovaralo u Pragu i lično sam tu bio i čekali smo do ranog jutra. Mislili smo da evo dolazi nam konačno sporazum koji će da deblokira uopšte politiku u Bosni i Hercegovini, ali to se nije desilo. Nadam se da se taj praški scenarij neće ponoviti. Idemo sad do živoga sadržaja i živi gosti ovdje. Kod nas gospođa Christine Tudyk, njena ekscelencija, francuska ambasadorica u Bosni i Hercegovini. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme za nas i za BHT1. Dobar dan, drago mi je. Prekrasno. Dakle, ne treba nam prevodilac. Hvala vam lijepo na takvoj vrsti odgovora. Slušali smo zajedno našu Tijanu i početak ovih, ko zna kojih po redu pregovora o promjeni i Ustava i izbornog zakona. Kakve su vaše predviđanje i kako vi to vidite? Ja se zaista nadam da će ovi pregovori uroditi plodom, da će se okončati, jer će to biti i izvršavanje, to je poštivanje jednog od uslova koje je postavila Evropska komisija pred Bosnu i Hercegovinu kako bi mogla dobiti status kandidata. Znači, to bi bio još jedan korak više na evropskom putu i stvarno bi bila velika prednost. Nemate pojma koliko mi osjećamo da bi to bila prednost, da bi se mnogo toga deblokiralo u ovoj zemlji. Prije svega taj osjećaj političke blokade koji ovdje predugo vlada, zbog kojeg ljudi su deprimirani, zbog kojeg, nažalost, ljudi sve više odlaze iz ove zemlje. Podatak sam negdje imao i nikoga nije opovrgao. Mislim da je to podatak Unije za održiv povratak, zvuči ironično, da je prošle godine preko 170.000 Bosanaca i Hercegovaca napustilo ovu zemlju odlazeći ponajčešće u Europsku uniju, ali u suštini odlazeći i to trajno iz ove naše zemlje. Francuska, vaša zemlja, Velika Francuska Republika, je do kraja decembra predsjedavajuća Europskom unijom. Imate li oko prema Zapadnom Balkanu? Mi znamo da Francuzi nemaju dvojbe kada žele nešto reći i kad žele nešto učiniti. Možemo li to osjetiti na vlastitoj koži? Francuska, suprotno od onoga što neki općenito govori, zaista Francuska nema ništa protiv ulaska Zapadnog Balkana i naravno Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. To je njeno prirodno mjesto, govorim baš o Bosni i Hercegovini. I zato će se u stvari i francusko predsjedavanje Vijećem Europske unije provoditi na osnovu tri principa koja mi rezimira kao oporavak, snaga i pripadnost. Znači, zaista smatramo svi ljudi koji pripadaju ovom prostoru moraju biti dio tog prostora. Zapadni Balkan je sasvim sigurno dio toga i naravno i očito i Bosna i Hercegovina i to je potpuno jasno nama. Budućnost ovih zemalja jeste unutar Evropske unije, unutar evropske porodice. Ja tako volim reći i više puta smo mi to ponovili i na samitu Brdo i kroz zaključke vijeća, ali naravno i francuski rukovodioci o tome govore. Upravo francuski ministar vanjskih poslova je nedavno podsjetio da nema ni trunke sumnje u evropsku perspektivu Zapadnog Balkana. I to je nešto što mi zaista stalno, to jest naš predsjednik veoma često ponavlja. Evo, nedavno je govorio u januaru
mjesecu i insistirao je na tome da je ovo jedna od prioritetnih tema francuskog predsjedavanja. Upravo u Europskoj uniji je njeno puno mjesto. Ali mi želimo daista da damo jasniju, čitkiju i svjesniju, iskrenu perspektivu za priključenje Zapadnog Balkana. Sasvim sigurno je da će biti prisutna i ta revidirana metodologija za pregovore o priključenju, jer želimo da taj proces bude predvidljiviji, kredibilniji i dinamičniji. Svi kandidati i potencijalni kandidati kao što je Bosna i Hercegovina trebaju ispoštovati preuzete obaveze, trebaju napraviti napredak i zaista one moraju odraditi svoj dio posla i sasvim sigurno je da nikakva blokada od strane Francuske ne postoji. Lijepo je to čuti. Vi ste prije vaše pozicije, vaše službe ovdje u Sarajevu bili u Podgorici. Bili ste francuska ambasadorka u Podgorici i vjerujem, o Crnoj Gori ćemo trenutnim nekim problemima kasnije razgovarati, ali vjerujem da Crnogorci, kao i mi ovdje u Bosni i Hercegovini, oni su to formalno i uradili, uzeli su euro, nisu nikoga ni pitali, da su Evropljani, da ih probudite u pola noći da bi rekli definitivno da pripadaju tom širem evropskom prostoru. I nisu samo Crnogorci, nisu samo Bosanci i Hercegovci oni koji zagledani prema Briselu. Tu su i Makedonci, tu je i Albanija, Srbija, cijeli Zapadni Balkan. Međutim, stiče se utisak da je posljednje godine Evropska unija uglavnom zabavljena sama sobom. Ekonomska kriza, migrantska kriza, evo imamo i tu pandemiju nesretnu, da više, što bi na neki način moglo biti logično, Europa vodi računa o samoj sebi, ostavljajući Zapadni Balkan, nažalost, onima koji su iskoristili priliku. To su svi ovi ostali, neću da ih pobrajam, ali uticaj svih drugih, sem Evropske unije, sve je jači ovdje. Kako se s tim boriti? No. Ja ću još jedan put insistirati na činjenici da tačno je to neki tvrde, ali to nije tako. Evropska unija hoće da riješi svoje probleme, ali naravno da misli i na ostale. Evropska unija je prvi partner svih zemalja na Zapadnom Balkanu. Evropska unija je veliki kreditor i stalno se ovdje angažuje na ovom prostoru. Francuska će se tokom svog predsjedavanja također potruditi da ovdje podstakne investicije. Znamo i pratit ćemo ono što je najavio i predsjednik Borrell. Mi želimo da ovdje podstaknemo razvoj i regionalne saradnje i konkretne saradnje, zaista. Evropa se nije okrenula samo sebi, Evropa i dalje je otvorena za ostale i želi da tako i ostane prema zemljama Zapadnog Balkana, nipošto nismo zatvoreni u sebe. To pokazuje u stvari nešto što bih ja htjela ovdje također da naglasim, a to je da je jako bitna strategija borbe protiv dezinformacija. Mi ćemo na tome posebno raditi sa našim partnerima, želimo u stvari da se više angažujemo sa našim ostalim partnerima zemalja iz zemljama iz Europske unije, jer ipak treba istaći milijarde eura su do sada investirane na prostor Zapadnog Balkana od strane Europske unije i nipošto ne možemo reći da se ona okreće od ovog prostora. Mi pokušavamo da uradimo ono što je do nas i trebamo zajedno raditi da vidimo zašto je tako stanje stvari. Vezano za perspektivu priključenja Bosne i Hercegovine, kako sam i malo prije rekla, karte su u rukama samih zemalja. Ako se tražene reforme i 14 ključnih prioriteta koje je izdao Evropsko vijeće provode, mi nikako ne možemo i nećemo zaustaviti napredovanje Bosne i Hercegovine na evropskom putu. Ako se sve odvija u dobrom smjeru, ako se razvija i napreduje vladavina prava, naročito nikakva prestiža
ništa, nikakva prepreka ne postoji pred Bosnom i Hercegovinom da se pridruži evropskoj porodici. Ja stvarno insistiram na ovom terminu evropska porodica, nekako mi je to snažnije nego kad kažem Evropska unija. Jeste, ali predsjednik Macron je rekao da Evropa mora prvo da riješi stvari unutar svoje kuće, što je iz njegove pozicije sasvim razumljivo, pozicije jednog od evropskih lidera, pa tek onda da razmišlja o proširenju. A mislim da takvom razmišljanju u korist ide to činjenica da Bosna i Hercegovina i ostatak Zapadnog Balkana je još poprilično daleko od ispunjenja tih osnovnih uslova da se ozbiljno govori o pridruženju. Il a pu le dire par le passé, rekao je to u prošlosti, tačno, ali ja vas pozivam da pročitate njegov nedavni govor koji je izgovorio u Evropskom parlamentu, zaista insistirao na činjenici da 6 zemalja Zapadnog Balkana jesu evropska cjelina i da treba razvijati dalje saradnju, ali ja opet moram reći da i ove same zemlje imaju stvari koje trebaju ispuniti, jeli, ispoštovati. I ako se te stvari urade, neće biti nikakvih prepreka. Dugo sam bio dopisnik ove televizije iz Brisela i tada sam već stekao utisak, a ovdje mi se taj utisak pojačao, da, bar kada su pitanje naši političari, oni su potpuno zamijenili teze. Svaki napredak u reformi od javne uprave, ekonomije, svega što čini jednu državu je u korist nama. A oni su mijenjali teze u smislu, evo, napravili smo ovaj polukorak, Brisel, da li je ovo dovoljno da dobijemo neke nove kredite i neki novi napredak, recimo kandidatski status i sve ostalo. S druge strane, kada sam došao ovdje, čuo sam i druge argumente. Ljudi kažu, kako ste primili Bugarsku i Rumuniju? Te dvije zemlje u vrijeme prijema u Evropsku uniju su bile daleko od ispunjenja svih uslova, čak daleko od onoga što od nas tražite i sad se tek bavite njima. Mi smo veličine svi zajedno u Bosni i Hercegovini kao predgrađe Beča. Zar ne možete progutati svu našu korupciju, sav naš kriminal, svu našu neuređenu državu i da nas iznutra uredite? Nisu moji argumenti, već argumenti koje čujem. Oui, ben c'est des arguments que j'entends aussi. I ja čujem takve argumente. Kaže se, jel mogu se tako nabrojati razne zemlje, ali se pravila mijenjaju. Znate, promijenila su se pravila, dokumenti su se promijenili, nova metodologija je sada na snazi i vrijeme je bilo da se to promijeni. I vremena se mijenjaju, ne samo zemlje. Ako se nešto ne mijenja, onda nazaduje. Tako da su se zaista pravila promijenila. Možda to ne izgleda pravično, ali je tako. I da kažem, za sve zemlje i sve zemlje Evropske unije, ne samo Francuska, su promijenile pravila i da se ne kaže da je to samo Francuska. Jeli, tada nas je bilo 28, sada nas je 27 i to je napravljeno konsenzusom u stvari. Jeli, drugi običaj, druga vremena, skoro da tako mogu reći. Moram vas pitati jednu stvar, osjećate li se vi Francuzi relaksiranije sada kada Britanci nisu tu, jer uvijek je bilo te neke takmičarskog duha, da ne kaže nešto, jeli, oštrije između Velike Britanije i Francuske. Francuska je definitivno sada ljestvicu iznad po važnosti kada je pitanje Evropska unija. Vi, Nijemci, ja ne vidim trećeg, Talijani. No, je pense qu'il y avait pas... Ma svako takmičenje je dobro, u stvari ne bi ja rekla da smo se mi takmičili i nismo sad relaksiraniji nakon njihovog odlaska. U stvari radi se o velikom problemu tu, znate, oni su i dalje ostali naš veliki partner, ali nećemo reći da smo relaksiraniji nego suprotno. Iako su izašli iz Evropske unije, sporazumi
vezani za Brexit omogućavaju da se i dalje gradi veze i nismo relaksirani nakon što su otišli. Ima tu još posla i ne borimo se da budemo prvi na čelu. Imamo problema sada, više problema jeli, kad su otišli nego dok su bili u Europskoj uniji. Vrlo diplomatski odgovor. Vratimo se... pošten je. I pošten. Vratimo se sada ovom unutrašnjoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Znate i sami, vidite otprilike kakva je, duže od godinu dana ste ovdje. Sem što je lijepa zemlja, zemlja je, svi to kažu, a vjerujem i vi ćete to reći, definitivno komplikovana. Sa svim svojim sadržajem, uređenjem, sistemom funkcionisanja, pod navodnicima funkcionisanja. U posljednje vrijeme, evo, govori se evropske države bilateralno, jer očito nema konsenzusa na evropskom nivou, govori se o sankcijama gospodinu Dodiku i njegovoj partiji zbog blokiranja evropskog puta i funkcionisanja zemlje. Da li je Francuska na tom putu, da li Francuska razmišlja kao što se čulo da razmišljaju Britanci, da čulo se od njemačke diplomatije da se razmišlja u tom bilateralnom pravcu sankcionisanja, da li slični razmišljanja imaju u Francuskoj? Mi zaista želimo da ostanemo unutar Evropske unije, jer je to ono što je bitno. Sankcije, Amerikanci, oni daju sankcije ili uvode sankcije, međutim mi treba na nivou Evropske unije o tome da odlučimo. Evropska unija ima, da kažem, čitavu jednu lepezu instrumenata da riješi političke probleme. Postoje i sankcije, ali postoje i nekakve drugi načini, jeli, ono, i štap i mrkva, da ne budem trivialna, ali ima zaista načina da se to sankcioniše. Mi sada razgovaramo, nas 27, kako da iskoristimo te instrumente, ali mi sami ne želimo, to je jasno sada, da uvodimo sankcije. Ali vidjet ćemo šta ćemo uraditi. Nećemo sami, a pogotovo sada kada predsjedavamo Evropskom unijom. Vraćam se opet na onih nešto više od godinu dana vašeg ambasadorskog posla u Bosni i Hercegovini. Kakvi su utisci? Recimo, britanski ambasador, svi znamo, on na Instagram i sve ostale društvene mreže izbacuje prelijepe krajeve Bosne i Hercegovine jer obilazi planine, polja, rijeke, jezera i sve ostalo, zadivljenje svim tim stvarima. Kakvi su vaše impresije o Bosni i Hercegovini i o Francuskoj u Bosni i Hercegovini? Znam da bi Francuzi i vi lično željeli da ima više Francuske u Bosni i Hercegovini. Od francuskog jezika, kulture, muzike, uopšte razmišljanja u pravcu Francuske. Upravo tako, od kako sam došla ovdje, jeste i ja sama to vidim, ovo predivna zemlja, putujem, pokušavam da izađem iz glavnog grada, da vidim i ostala mjesta. I zaista vidim, i ja sam veoma tužna bila kada sam u stvari uvidjela da Francuska nije puno prisutna u ovoj zemlji. Naravno da je moja zemlja zbog toga dijelom odgovorna. Vidim da francuski jezik je dosta nazadovao, jako malo je prisutan. Ima nekih dijelova zemlje gdje se uopće ne uči i to mi je veoma teško. Ja mislim da poznavanje francuskog jezika, kako bih rekla, je šansa u stvari za mlade Bosance i Hercegovce, pogotovo u ekonomskom dijelu. Francuska preduzeća i ne dolazi u Bosnu i Hercegovinu veliki nizu zbog toga što se ne govori puno francuski jezik, ne zbog političke situacije. Znate, oni, francuska preduzeća su dosta prisutna u puno drugih zemalja gdje je recimo situacija puno gora, da ne kažem Alžir ili još neki, ali tamo govore francuski jezik. Neka francuska preduzeća već imaju svoje filijale ovdje zato što su našle mlade
mladi, obrazovani ljudi koji govori savršeni francuski jezik. Tako da ja stvarno sada ovdje pokušavam da promijenim ovu situaciju koja postoji, gdje nema francuskog jezika, nema preduzeća, da to promijenim u situaciju gdje ima i francuskog i francuskih preduzeća. Jer mislim da građani ovdje u Bosni i Hercegovini to zaslužuju i da mi imamo zaista jednu zajedničku istoriju sa Bosnom i Hercegovinom. Jeste li uspjeli u bilo čemu, imate li neki primjer gdje je Francuska na velika vrata ušla u Bosnu i Hercegovinu za vrijeme vašeg ambasadorskog posla? Alors, il dit, avez-vous déjà des exemples? Je crois, non. J'ai des contacts, je sais que des possibilités existent, mais là postoje mogućnosti, ali ovdje opet moram insistirati na činjenici da je i ovdje lopta na terenu Bosne i Hercegovine, jer mi sa nestrpljenjem očekujemo potpisivanje sporazuma vezano za otvaranje kancelarije agencije za razvoj, francuske agencije za razvoj, koja ima jako puno novca i to bi omogućilo finansiranje pogotovo infrastrukturnih projekata, projekata vezanih za klimatske promjene, što je područje gdje Francuska zaista može da djeluje sa svojim preduzećima, gdje može da doprinese. Za kraj, pitanje nekako od srca samo se nametnulo. Zajedno smo vidjeli našu kolegicu Tijanu Kecman iz Neuma, gdje su se okupile političke stranke, okupili su se međunarodni predstavnici da pomognu Bosni i Hercegovini da krene naprijed. Pokušamo prebaciti tu situaciju na Francusku. Da li bi bilo normalno da se o francuskoj budućnosti razgovara na Azurnoj obali, recimo umjesto u francuskom velikom parlamentu gdje sjede izabrani predstavnici te države, ljudi koji bi trebali da donose zakone. Govorim, da li na Azurnoj obali ili u institucijama države? Pa i mi često velike samite organizujemo na nekim pomorskim, da kažem, odredištima, jer ponekad želimo malo da izmjestimo dešavanja, da se jednostavno izbjegne veliki publicitet, da kažem. Često zaista pravimo mi sastanke i velike velika okupljanja ili na nekim mjestima na obali. Ovo je bilo više diplomatski nego iskreno. Hvala vam lijepo, francuska ambasadorica, njena ekscelencija Christine Tudyk, bila je gošća BHT1 uživo. Hvala puno. Hvala i vama.